Ovo je 25. regionalno takmičenje Mašinskih škola Srbije, regiona Istok, što znači podrazumeva teritoriju od Smedereva i Kostolca preko Kragujevca na zapadu Kruševca pa sve do Vranja. Prisutno je učenika iz 12 škola i takmiči se u dve discipline. Brava, u ovoj radionici je praktični deo gde smo sada, i automehaničar, a deca je se takmiče u autoservisu Autoneša, jer naše radionice su trenutno blokirane zbog radova. Ukupno učenika je oko 32, testovi znanja su bili između 10 i 11, komisije upravo to gledaju, jer obaveza je da se pokaže i znanje, ne samo praktične veštine. Očekujemo da bravari završe do 2, dok će automehaničari njih je više, da završe takmičenje nekako do 4 sata. Inače, ovo je regionalno, kao što smo rekli, u prvih 5 prvoklasiranih učenika idu na republičku takmičenje. Treba reći da je trebalo i u disciplinama auto, limar i mehaničar i grejne razredne tehnike, ali pošto se za jednu disciplinu prijavilo samo 4 učenika, za drugu samo 5, oni će direktno se takmičiti na republičko takmičenje, kao i strugari koji godinama nema regionalno, nego idu direktno na republičko, jer nema toliko učenika što nije dobro. Pa ne, iz naše škole imamo samo 2 bravara, a automehaničara već 2 godine nemamo, tako da nemamo svoje đake, a 2 autolimara idu direktno na republičko. Naša glavna takmičenja kreću tek od nedelje, kada su po prvi put se takmiče za multimedije, zatim mašinci imaju 21. veliko takmičenje za četvorogodišnje, kao što je statika, 2D grafika, 3D modeliranje, programiranje kompjuterskih mašina, pa saobraćajci, elektrotehničari u maju, dakle ova 2 meseca će biti udarna što se tiče takmičenja, neće biti ni jedan vikend da nekog takmičenja nema.